Odakle? Od početka, djete drago. Lis je žuti. A što neće biti? Ma hoće, ide, samo tako. Lis je žuti, lis je... Suca Aguilara doveli do 38 minuta. 38 minuta, Argentina 1-0, ali Argentina ne... Očekuju od svojih nogometaša da ostvare jednu sigurnu i ubedljivu pobjedu. Upravo je šteta zbog tog ranog gola, jer vjerovatno bi i nervoza kako na tribinama, tako i na terenu kod Argentinaca bila mnogo veća. Aguero. Anđela, Živković Stefan, Jovanović Jovana,